Dobar dan, dobrodošli u program Radio Televizije 7 Tuzla. Dobar dan vama i hvala na poziv. Nedavno je na službenoj stranici grada Tuzle, ali i Fondacije Impact Sarajevo objavljen javni poziv za učešće u Impact inkubatoru poslovnih ideja za ovu 2023. godinu, koji se realizuje u okviru programa podrške poduzetništvu mladih. Tim povodom organizovat ćete 11. maja Info dan. Šta ćete vi to predstaviti aplikantima? Dakle, evo 11. maja, kao što ste rekli, organizujemo informativnu radionicu povodom javnog poziva za učešće u Impact inkubatoru poslovnih ideja Tuzlanskog kantona, a za područje grada Tuzla. Dakle, radi se o programu kojeg moram naglasiti, realizuju zajednički Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, grad Tuzla, služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i investicijska fondacija Impact. Tokom informativne radionice prezentovat ćemo svima zainteresiranima stvari šta je Impact inkubator poslovnih ideja, koju vrstu podrške mladi mogu dobiti u okviru programa, do kada je rok za prijave, kako teče način prijave itd. Ali zaista ono što želimo iskoristiti tokom tih informativnih radionica jeste sa mladima razgovarati o potencijalnim idejama. Zna nam se često desiti da ne samo mladi, nego osobe svih dobnih kategorije, što se kaže, dođu i kažu mi bismo željeli nešto da pokrenemo, ali ne znamo šta. I onda tokom tih informativnih radionica, evo i uz podršku grada Tuzle, malo ćemo pričati i o potencijalima koje stoje na raspolaganju ovdje na području grada Tuzle, resursima, podrške i naravno razgovarati o nekim potencijalnim idejama kako bi mladi se ohrabrili da apliciraju za ovaj program. To su već pristigle prijave, koliko imamo zainteresovanih? Što se tiče samih prijava, dakle, imamo tri načina prijave, to je online način, također moguće je poslati prijavu i skenirano putem e-maila ili direktno, dakle, dostaviti poštom, odnosno direktno u šalter salu grada Tuzle. Za sada je interes veliki, zaista upravo su naši učesnici iz prethodnih generacija najbolji promotor ovog programa, ali evo, zaista mi imamo mogućnost da primimo preko 30 mladih koji žele da uđu u proces poduzetničke obuke, tako da zaista, bez obzira na postojeći interes, svakako pozivamo sve druge koji su zainteresirani da se prijave. Ali još uvijek nije kasno da se svi prijave na ovaj javni poziv, prijave su otvorene, ako se ne varam, do 25. maja, pa da pojasnimo ko ima se pravo učešća u ovom javnom pozivu. Što se tiče, dakle, propozicija za učešće, dakle, prije svega potrebno da se radi o mladoj osobi dobne kategorije od 18 do 35 godina, da ima mjesto prebivalište ili boravište na području grada Tuzla i da želi da pokrene biznis na području grada Tuzla. Također, ono što je, tako da kažem, jedini uslov jeste da mlada osoba ima ideju koju želi da razvija u okviru Impact inkubatora poslovnih ideja, bilo da želi zaista da koristi finansijsku podršku i da registruje biznis ili jednostavno da procijeni izvodljivost te poslovne ideje. Također, za program mogu aplicirati i mlade osobe koje su registrovali poslovni poduhvat u posljednjih godinu dana, odnosno od 25. maja 2021. pa na ovamo, a na području grada Tuzla, koji žele kroz inkubator u stvari da prođu možda određenu vrstu akceleracije, odnosno na neki način podrške u daljem razvoju njihovih poslovnih ideja. Kako izgleda ovaj program podrške mladima? Vi ste nam malo objasnili kako će izgledati ovaj infodan i uopćeno, ali na koji način fondacija, ali posebno i grad, pomažu mladima da razviju svoje biznise? Možemo, recimo, od grada krenuti. Dakle, kao što je već i istaknuto, radi se o zaista kvalitetnom i uspješnom projektu kojeg smo mi već, dakle, ovo nam je sad ovaj drugi ciklus. Prošle godine smo realizovali zajedno u saradnji sa Fondacijom Impact i Ministarstvom za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona i službom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i da kažem, postaknuti zaista dobrim rezultatima, mi smo se opredijelili da i ove godine podržimo, odnosno da zajednički realizujemo drugi ciklus programa podrške i poduzetništvu mladih kroz Impact inkubator poslovnih ideja. Dakle, efekti koji su već istaknuti, zaista su,
samim tim, a svakako i iskustva, odnosno pozitivne reakcije učesnika ovog programa iz 2022. godine, opredjeljujući su bili da se odlučimo i da u 2023. godini, znači, krenemo sa realizacijom ovog projekta, i to će biti, dakle, jedna od mjera koje svakako grad Tuzla u okviru svoje politike pristupa lokalnom ekonomskom razvoju, odnosno unapređenja ambijenta za razvoj poduzetništva, poduzima u kontinuitetu. Dakle, ovo će biti jedna od mjera i jedan od projekata koje ćemo realizovati u 2023. godini, u okviru kojih je, dakle, ciljna grupa upravo kategorija mladih osoba, nezaposlenih ili onih koji imaju ideju da pokrenu vlastiti biznis i na taj način riješe svoje pitanje zapošljavanja. Dakle, zaista kvalitetan projekat i jedan od, da kažem, jedna od mjera direktne podrške unapređenju i podsticaja poduzetništva mladih, za razvoj poduzetništva mladih na našem području. Koji su obaveze grada prema mladima sada u ovim momentima, recimo kada je riječ o ovim javnim pozivima i daljim aktivnostima? Pa u tom smislu, znači, javni poziv je otvoren kada je konkretno ovaj program u pitanju, kada je riječ o ovom programu, dakle, javni poziv će biti otvoren do 25. maja, a grad Tuzla kao partner na ovom projektu, mi ćemo obezbijeti administrativno-logističku podršku, obezbijedili smo i finansijsko učešće za realizaciju ovog programa i jednim dijelom i za dodjelu grant sredstava koja je predviđena za najuspješnije nakon što se provede ovaj proces obuke, odnosno prođu fazu razvoja poslovne ideje i pokretanja poslovnog poduhvata. Znači, za ove najuspješnije obezbijeđena je grant podrška i iz sredstava na ime učešća grada Tuzle, dakle, predviđen je jedan dio sredstava i za formiranje tog fonda za dodjelu grant podrške za najuspješnije poslovne poduhvate koji će se razviti u ovom inkubatoru, impact inkubatoru poslovnih ideja u 2023. godini. Pored toga, znači, naše učešće, odnosno naša podrška, podrazumijeva i druge vidove administrativno-logističke podrške, kao što je obezbeđenje prostora za izvođenje obuke, animiranje, promocija kandidata, uspješnih korisnika, krajnjih korisnika, odnosno ovih učesnika u programu obuke, tako da zaista, mislim, ono, aktivnu ulogu će grad Tuzla ostvariti i u ovom ciklusu impact inkubatora poslovnih ideja, kao što je bilo i 2022. godine. Pa kada govorimo o samom programu obuke, šta će to segmenti priliku mladi da nauče? Kako je koncipirana obuka? Ovako, cijeli program je zaista sveobuhvatan i on kreće, evo, s ovim javnim pozivom, nakon toga slijedi poduzetnička obuka. Ono što je fokus obuke jeste u stvari to mentorstvo, odnosno podrška mladima, prije svega da procijeni izvodljivost svoje poslovne ideje, da nekako, tako da kažem, zacrtaju dalji put njenog razvoja, zasnovano na određenim zaista stručnim i kvalitetnim informacijama vezano za biznis i ekonomiju, generalno poslovno planiranje. U okviru obuke mi radimo, dakle, na analizi izvodljivosti poslovne ideje, a nakon toga mladi zajedno sa stručnjacima i mentorima u stvari razvijaju svoje poslovne planove, poslovne modele i pripremaju se za prezentaciju poslovnih ideja, time ujedno jačaju, ja bih rekla, svoje prodajne vještine. Tako da je zaista to više neka vrsta mentorske radionice, ne toliko obuka, pogotovo ne teoretska, i evo, iskustva iz prakse zaista govore koliko je značajno proći takvu obuku, tako da bih ja zaista pozvala sve one koji imaju bilo kakvog interesa vezano za poduzetništvo i želi nešto više saznati, svakako da nam se pridruži. Nakon toga slijedi prezentacija poslovnih ideja i odabir najboljih koji će dobiti financijska sredstva. Financijska sredstva su iznos od 5000 konvertibilnih maraka i mogu se utrošiti za nabavku opreme, repromaterijala ili uređenje poslovnog prostora.
A nakon završetka tog procesa kreće stručna i mentorska podrška koja je zaista prilagođena potrebama mladih poduzetnika, bilo da se radi o podršci u oblasti financija, računovodstva, pravnih pitanja, razvoja kanala distribucije, certificiranja, dakle sve ono što jedan biznis treba. Tu je posebno, ja bih rekla, značajna podrška prilikom odabira oblika registracije biznisa i podrška zaista u procesu registracije biznisa, gdje je zaista grad Tuzla, evo, ja bih rekla, jedan od pionira i inovatora, rekla bih, u procesu registracije, gdje u stvari prije svega pružaju maksimalnu podršku svima onima koji žele da registruju svoj biznis, naravno iz domena svoje nadležnosti. Prije svega bih i naglasila i da je grad Tuzla ove godine ukinuo takse na registraciju biznisa, što je zaista osnov za izdavanje rješenja o registraciji obrta, što je zaista jedan veliki plus i podrška svima onima koji tek kreću u proces registracije. Tako da, evo, rekla bi zaista da se radi o sveobuhvatnom programu podrške koji uključuje dodatno i promociju i dodatne edukacije. Evo, navela bih recimo da Fondacija Impact zajedno sa svojim partnerima organizuje besplatno učešće na sajmovima. Upravo slijedi sajam u Čeliću u maju mjesecu, gdje smo osigurali besplatan štand za sve biznise iz oblasti poljoprivrede koji su iz Impact inkubatora. Danas počinje sajam namještaja u Sarajevu, gdje također imamo za biznise koje se bave proizvodnjom namještaja besplatan štand. Jako mnogo se radi na umrežavanju poduzetnika, s obzirom da je preko 350 onih koji su, tako da kažem, krajnji korisnici Impact inkubatora poslovnih ideja u 56 lokalnih zajednica, tako da je to jedan veliki pool podrške za razmjenu informacija, iskustava, i zaista oni koji žele da iskoriste tu vrstu podrške su dobro došli da se prijave. Nakon završene obuke vi ostajete u kontaktu sa svima vama, sa svim polaznicima, ali i grad je tu također da im pomogne u svemu narednom što slijedi, je li tako? Tako je. Evo, ja ću zaista navesti najsvježiji primjer. 2022. godine, evo, gospođa Dijana je to ispomenula, imali smo 7 mladih osoba koje su prošle, dakle, uspješno program obuke i dobile priliku da koriste bespovratnu financijsku podršku. Zaista, uz maksimalnu podršku predstavnika gradske uprave, oni su vrlo lako registrovali svoje biznise i prošli kroz taj proces. A što se tiče dalje podrške Fondacije Impact, mi zaista ostajemo u kontaktu sa njima. Evo, imamo korisnike iz 2018. godine, dakle, sa kojima smo još uvijek u kontaktu. Imamo zajedničke grupe gdje, tako da kažem, razmjenjujemo informacije koje su relevantne za dalje njihov rad, i naravno radimo mentorske sastanke i jedan na jedan i grupne sastanke, dakle, koji su redovni, tako da nijedan naš korisnik, bez obzira na period kada je bio podržan, nije zapostavljen, tako da kažem, i ostaje dio Impact porodice. Ako mogu da dodam, dakle, sada iz ugla gradske uprave, svake godine, znači, iz budžeta grada Tuzle planiraju se i izdvajaju sredstva za realizaciju podrške novoregistrovanih poslovnih subjekata. To je naš poznati projekat Siguran start. Dakle, svi ovi biznisi koji su registrovani prethodne godine imaće mogućnost da apliciraju kada bude objavljen naš javni poziv za dodjelu sredstava za novoregistrovane subjekte. Znači, projekat Siguran start je obuhvata, znači, poslovne subjekte registrovane u tekućoj godini, ali i subjekte koji su registrovani u prethodnoj godini, dakle, kojima je ova godina druga godina poslovanja. Tako da svi ovi koji su registrovani ili prošle godine ili će biti sada registrovani, u fazi su registracije, znači, imaće mogućnost da ostvare i dodatnu podršku po projektu Siguran start, koji se obezbjeđuje iz budžeta grada Tuzle. Predviđene su linije podrške poznate već ili za sufinansiranje doprinosa, za nabavku opet neophodne opreme u zavisnosti kakve su potrebe registrovanih biznisa, tako da, ili za nabavku i obezbjeđenje poslovnih usluga, zakup poslovnog prostora i slično. Dakle, to su standardne linije podrške koje se obezbjeđuju novoregistrovanim subjektima iz budžeta grada Tuzle kroz projekat Siguran start, tako da će dodatni vid podrške za ove koji budu registrovani, koji su registrovani ili će biti registrovani iz
okvira projekta Impact Inkubator poslovnih ideja iz 2022. godine, znači imat će i tu dodatnu podršku, a ukoliko bude išlo, mislim da možda neće stići u ovoj godini, ovi koji budu registrovani i koji prođu fazu registracije, ali će svakako i ovi iz 2023. godine, znači iz ovog javnog poziva koji budu registrovani i pokrenuti, imati i oni priliku da iduće godine apliciraju, jer mislim tu je naša redovna linija podrške koja se svake godine u budžetu planira, tako da mogu računati na taj dodatna sredstva koja su zaista neophodna u ovom početku jeste poslovanja. Zanima me također da li nakon završene obuke, nakon registracije i svega ovoga što prođe, da li aplikanti, svi koji su to prošli, imaju neku dodatnu obavezu prema Impactu ili prema gradu? Pa sam program je koncipiran tako da postoje naravno obaveze, prije svega što se tiče korištenja finansijskih sredstava, oni idu po principu refundacije, ali ono što evo samim pozivom definisano jeste da svi oni koji su registrovani prije objave javnog poziva imaju obavezu zaposlenja jedne mlade osobe na period od 6 mjeseci i također obaveza jeste da budu otvoreni, odnosno da biznis bude registrovan minimalno godinu dana. Ja moram zaista naglasiti da Fondacija Impact kroz svoju mentorsku podršku pomaže dakle, svima onima koji su podržani u okviru programa da imaju takav poslovni model koji će im omogućiti upravo to zaposlenje, odnosno tako da kažem ukazati na potrebu zaposlenja i naravno pružiti podršku u opstanku biznisa. Tako da zaista evo do sada nismo imali problema da neko nije uspio da ispuni takvu vrstu obaveza. Dakle, propozicije vezano za Impact Inkubator poslovnih ideja, odnosno ovaj program podrške, to je isto jer mi smo partneri na istom projektu, tako da se to isto odnosi na za ove naše druge linije podrške, dakle koje realizujemo iz budžeta grada Tuzle, naravno tu postoji obaveza i praćenja u smislu namjenskog korištenja sredstava koja su dodijeljena, s tim da je većinom to upravo po principu refundacije, ali i oni koji su, da kažem, dobili sredstva za neke usluge koje će u narednom periodu realizovati, onda su dužni da dostavljaju dokaze o izmirenim obavezama na ime tih usluga, tako da ili nabavljene opreme, što znači to je regulisano sve ugovorom koji se zaključuje sa korisnikom sredstava, tako da je to, mislim, postoji dakle i praćenje i obaveza korisnika koja je, mislim, korektna bila do sada, tako da nije bilo problema. Ono što me zanima, s obzirom da imate dugogodišnje iskustvo na ovakvim projektima, koliko općenito ideje mladih i ovih poslova u posljednjih godina su opstale? Pretpostavljam da je veći broj s obzirom koliko se i tržište rada mijenja. Što se tiče samog opstanka biznisa, ja moram reći, vezano za Impact Inkubator poslovnih ideja, naša analiza govori da je 98% biznisa koje smo podržali od 2018. do danas aktivno. Razlog tome ja bih svakako navela i naš pristup, s obzirom da evo recimo ukoliko na obuku uđe, tako da kažem, između 20 i 30 osoba, otprilike negdje 7 do 10 njih i uspješno završi. Dakle, mi zaista krajnju podršku pružamo samo onima koji su maksimalno ozbiljni i zaista žele da pokrenu taj vlastiti biznis i naravno gdje se procijeni da takva ideja ima izvodljivost na tržištu, ima održiv poslovni model. I to je upravo, ja bih rekla, jedan od faktora garancije da će taj biznis i opstati na tržištu i da će ideja biti uspješna. Naravno, ja kao neko ko se bavi poduzetništvom uvijek tu navodim i tu neku ljubav prema tom poslu, jer zaista mislim da bez toga, ukoliko vi ne volite to što radite, kakva god da je ideja, mislim da je jako teško opstati, tako da kombinacija svega toga u stručnu i mentorsku podršku našeg tima i eksperata sa kojima radimo, dovodi do toga da imamo održive biznise na tržištu. Što se tiče samih ideja, one su zaista raznovrsne.
Evo što se tiče grada Tuzla, prošle godine, dakle, imali smo novi kozmetološki salon, proizvodnju prirodne kozmetike, prvu privatnu logopedsku ordinaciju u gradu Tuzla, zaista smo ponosni upravo na tu činjenicu, tako da imamo proizvodnju namještaja, IT sektor, odnosno firmu iz oblasti IT sektora, proizvodnje softvera i drugih usluga iz IT industrije, vrlo raznolike ideje za koje se evo pokazalo da imaju održive poslovne modele i zaista ti mladi ne samo da su registrovali biznis, nego već razmišljaju o novim dodatnim zaposlenjima, neki od njih su već i zaposle dodatne osobe i zaista mislim da mogu biti primjer svima onima koji žele da rade nešto i koji žele da ostanu u ovom gradu i ovoj našoj lijepoj državi, da postoje prilike i postoje resursi i evo koji se osiguravaju kako strane gradske uprave, tako je u fondaciji Impact, ministarstva, službe za zapošljavanje, ali i drugi programa koji stoje na raspolaganju. Dakle, samo je bitno imati volju i želju i ljubav prema određenom poslu i mislim da onda nema problema za takve osobe. U narednom periodu, da li imate nekih posebnih planova, hoće li biti sličnih projekata ili novih javnih poziva? Ja bih, što se tiče Impact inkubatora poslovnih ideja, on je dakle, to je program koji se realizuje na nivou 11 lokalnih zajednica Tuzlanskog kantona, što se tiče dakle na području Tuzlanskog kantona i saradnje sa Ministarstvom za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, ali fondacija Impact radi na području 56 lokalnih zajednica. Prvi ciklus inkubatora sada obuhvata 7 lokalnih zajednica i na jesen će biti objavljen javni poziv za ostalih 4 lokalne zajednice na području Tuzlanskog kantona. Što se tiče grada Tuzla, ja se iskreno nadam da ćemo i naredne godine svakako ovo vrijeme realizovati sličan program. Postoje intencije nekim dodatnim programima, ali evo sad u ovom trenutku nemamo više konkretnih informacija, ali zaista ova vrsta programa samo daje neke dodatne ideje i ja vjerujem da ćemo uskoro moći obradovati vaše gledalce sa nekim novim programima koji će se realizirati. Uskoro znači siguran start. Da. U narednom periodu uslijeće i javni poziv vezan za siguran start, za zapošljavanje ranjivih kategorija, to je također jedan od mjera aktivne politike zapošljavanja, to je što se tiče znači gradske uprave. Mi također, pored ovog projekta, realizujemo i projekat koji je upravo usmjeren je u ovom sektoru poduzetništva sa Međunarodnom organizacijom rada, također vrlo kvalitetan i zanimljiv projekat koji u svojoj jednoj komponenti upravo također je usmjeren prema razvoju poduzetničkih ideja. Realizuje se, upravo je otvoren javni poziv za prijavu kandidata koji su zainteresovani i za taj projekat, odnosno za učešće u tom projektu, tako da je zaista aktivnosti su u tom smislu velike i očekujemo upravo da ćemo imati i pozitivna iskustva, odnosno dobre rezultate, upravo kao što je postignuto 2022. godine. Ja sam evo iskoristila priliku da pozovem sve mlade da nam se pridruže u četvrtak 11. maja u 14 sati u sali gradske vijećnice grada Tuzla u centru grada, da evo možda i čuju neke pozitivne priče o mladim poduzetnicima, ali svakako da se informišu o programu bez ikakve obaveze, naravno isključivo informisanje. A što se tiče prijava, zaista su prijave vrlo jednostavne, dakle u ovoj fazi samo želimo vidjeti koja je to poslovna ideja, provjeriti neke osnovne administrativne uslove u smislu dobi i mjesta prebivališta, tako da zaista proces je jako pojednostavljen, kao što sam rekla, online i najviše nam prijava zaista stiže online putem, dakle putem mobitela se možete prijaviti. Doći na obuku, vidjeti o čemu se radi, upoznati druge mlade ljude, a onda na kraju, ukoliko se zaista odluče da idu ozbiljnije u sam taj proces, imat će podršku svemu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i što ste govorili za Radio Televiziju 7 Tuzla. Hvala vam. Hvala vam.